ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون O sinovi Ademovi, zar vam nisam naredio? Ne klanjajte se šeitanu, on vam je neprijatelj otvoreni, već se klanjajte meni, to je put pravi. On je mnoge od vas u zabludu odveo, kako niste pamet imali. Šeitan kola u potomku Ademovom kao što kola krv. Pa sam se ja pobojao da u vaš srca ne ubaci kakvo zlo. Za šta može o Allahovom poslaniku ne pomisli? Ko? Ashabi. O kome? O Allahovom Resulu. A gdje smo mi? Iblis je izgubio nadu da će ga dobri obožavati. Da će ga muslimani obožavati. Ali pokušava da među njih ubaci razdor i neslom. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد فهل إزاه فالأوزوشنا والله تبارك وتعالى إصلاوات السلام من يقوى رسول محمد sallallahu alaihi wasallam, njegovu časnu porodicu, čestite ashabe i sve njegove sljedbenike do sudnjega dana. Velika je blagodat uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam je omogućio da možemo govoriti o Allahovoj vjeri onakvoj kakva ona jeste i da se danas ukazuje mnogima prilika da čuju ono što njihovi preci često nisu mogli čuti. Što se tiče ove blagodati, dužnosti čovjeku da zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na njoj, a prije svega zahvalnost se ogleda u pogledu ove blagodati u njenom traženju, to jeste u traženju ovoga znanja da čovjek što više se ojača u svojoj vjeri, zatim u radu po tome što je naučio, jer između ostalog čovjek će biti pitan na sudnjem danu i o svome znanju da li je po njemu radio. Zatim u pozivanju u ovo znanje i u njegovu primjeru i zatim u davanje najljepšeg primjera svim mu'minima u izvršavanju principa ove vjere. Jedno od pitanja koje je počelo sa početkom stvaranja čovjeka jeste pitanje odnosa čovjeka i šeitana. To jeste pitanje ovoga vječnog neprijateljstva koje traje do sudnjega dana. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala upozorio nas je na to i rekao: Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Zaista vam je šeitan otvoreni neprijatelj, pa ga takvim i držite. Dakle, držite ga kao svoga neprijatelja, držite ga za svoga neprijatelja i pazite ga se i budite oprezni u pogledu njegovih spletki. Isto tako vidjet ćemo da nam Kur'an Kerim ukazuje na činjenicu da nipošto čovjek ne smije se predati da ga šeitan vodi, jer u tom je slučaju znači da obožava šeitana. Uzvišeni Allah kaže: Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Zar nisam od vas uzeo čvrst ugovor o potomci Ademovi da ne obožavate šeitana? Kako je to bilo obožavanje šeitana tih ljudi? Bilo je
time što su ga slijedili. Dakle, u slijedjenju se pojašnjava i pokazuje to obožavanje nekoga. I uzvišeni nam zato kaže وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ i nipošto ne slijedite šeitanove stope. Kada je to tako, često mi pomislimo šeitan nema pristupa dobrima, nema pristupa muslimanima i šeitan radi sa onima koje je već zaveo i koji su na tome putu. Ali svakako da to nije ispravno mišljenje, jer šeitan neće pustiti nikoga sve dok duša iz ovoga tijela ne izađe. Dakle, do smrtnog časa šeitan će se truditi i nastojati da čovjeka odvede na krivi put. Kada govorim o ovoj temi, bitno je spomenuti šta je to šeitan, na što se odnosi kada Kur'an i Sunnet govore o šeitanu, na što se ukazuje. Je li to po mišljenju nekih ili shvatanju nekih da su to samo ružne misli, ili kao što opet drugi misle da su to neki mikrobi, ili da je to nešto što nema svoje stvarnosti i realnosti. Kur'an Kerim nam ukazuje na ovu činjenicu i kaže وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ. Kada smo rekli melekima seđdu učinite Ademu, svi su učinili osim Iblisa. On je bio od džina. Dakle, njegovo porijeklo, njegov postanak je od džina. I to je stvarnost. Dakle, šeitan je jedno duhovno biće koje postoji i opstoji. Glavni Iblis zatražio je dozvolu od Allaha tabaraka wa ta'ala da živi do sudnjega dana. I njemu je to dato. Ostali šeitani ne imaju te mogućnosti i ostali se kao što se rađaju, tako i umiru. S tim što opet ovdje postoji jedno pogrešno shvatanje, a to je da ljudi misle da su šeitani samo džini, znači nije takva situacija. Šeitani mogu biti i ljudskog porijekla i ljudi mogu biti. Kaže nam Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u svome sahih hadisu koga bilježi imam Muslim, ma minkum min ahadin illa waqad wukila qarinuhu min al-jinni wa qarinuhu min al-malaika. Nema nikoga od vas a da mu nije određen njegov drug od džina i njegov drug od meleka. Dakle, ima svoje saputnike za cijelog svoga života. I taj njegov saputnik zove se Karin. I Kur'an nam o tome govori. Kada kaže, kada će se taj Karin ili taj džin, šeitan koji je bio uz čovjeka s jedne strane i navraćao ga zlu, kada se bude odricao čovjeka i bude govorio وَقَالَ قَرِينُهُ رَبَّنَا مَا أَطْغَيْتُهُ i govorit će njegov drug, ne drug kao prijatelj, nego onaj koji je bio stalno uz njega, njegov karin, on će ga se odricati i govorit će رَبَّنَا مَا أَطْغَيْتُهُ, ja njega nisam odveo na krivi put, وَلَكِنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ, već je on bio na jasnoj i velikoj stramputici. To će biti na sudnjemu danu. Dakle, svaki čovjek uz sebe ima džina i meleka. Džin ga taj navraća na zlo, a melek ga navodi na dobro. Pa su pitali Resulullah sallallahu alaihi ve sellem u ovome hadisu kako bilježi imam Muslim. Wa iyyake ya Rasulallah, zar i ti imaš o Allahu poslaniće, zar i ti imaš u sebe džina? Kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, wa iyyaje, čak i ja imam. Walakinna Allaha azza wa jalla a'anani alayhi, ali mi je uzvišeni Allah pomogao protiv njega, fela ya'muruni illa bihaq, pa mi ne naređuje ništa drugo osim samo dobro. Vidit ćemo isto tako da nam Kur'an u pogledu šeitana govori وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيِّنَ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنْسِ وَالْجِنِ. I tako smo učinili svakom vjerovjesniku za neprijatelje šeitane ljude i šeitane džine. Dakle, međutim šeitanima ima i džina, ima i ljudi. Kur'an isto tako kaže الذي يوسوس في صدور الناس, onaj koji donosi vesvese, koji donosi ružne misli, في صدور الناس, u prsa ljudi, من الجنة والناس, od džina i od ljudi. Dakle, te vesvese kao što donose džini šeitani, tako donose i ljudi šeitani, tako da čovjek treba da bude na oprezu. Šeitan ima sa svim ljudima jedan osnovni princip rada i djelovanja. Prvo što šeitan pokušava da učini s ljudima, to je da ga navede na nevjerovanje. U bilo kom je obliku. I zato nije čovjeku dovoljno da kaže ja sam musliman, ja volim islam, ja volim Allaha, ja volim njegovog poslanika i završeno s time. Ova vjera je sagrađena na jasnome znanju. I ne može se ispravno vjerovati bez ispravnog i izvornog znanja. I zato ljudi će biti pitani za to. Čovjek
kada se sada mijenja valuta ova, koliko je čitao o tome? Koliko se raspitivao o tome kolika je vrijednost toga? Hoćemo li šta izgubiti, šta ćemo dobiti? Hoćemo li polagati novac u banke ili nećemo? Ili je ostala koja marka gdje? Da je ne zaboravim, propašim. Raspituje se o svome dunjalku, hoće kola da kupi, ispituje koja je bolja marka, koja je izdržljivija i sve tako dalje. A kada je u pitanju čovjekova vjera, onda može svakako. Onda kaže, ja ću slušati šta drugi kažu, pa ako je krivo, neka njima bude za vratom. Ne može tako. Njima će biti za vratom onima koji su te krivo naučili, ali i tebi što se nisi brinuo o svojoj vjeri, što nisi pitao. I zato šeitan pokušava na razne načine čovjeka skrenuti sa prave vjere i vjerovanja i da čovjek učini širk i kufr kako nije ni svjestan. I zato ćemo vidjeti hadisa Resula sallallahu alejhi ve sellem u kojima ukazuje i govori o munaficima. Ona četiri osnovna svojstva munafika nakon njega šta kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: "Wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim." Takav je pravi licemjer makar klanjao i postio i mislio da je musliman. Dakle, to što klanjaš i postiš i misliš da si musliman nije samo po sebi dovoljno, već moraš se brinuti o svojoj vjeri, moraš je saznati. Šta je to tevhidullah? Šta je to u šta je Allahov Resul a.s. pozivao 13 godina u Meku? Mi to samo kažemo la ilaha illallah Muhammed Resulullah i gotovo. Cijela ta nauka 13 godina u šta je poučavao Allahov poslanik a.s. Šta znamo o tome šahadetu? Koji su uslovi šahadeta? Koji su uslovi la ilaha illallah? Koji su uslovi Muhammedu Resulullah? Kako čovjek to da ostvari i primjeni? Treba da se zna svoja vjera. A s druge strane, kako čovjek da se čuva da ne učini kufr i širk Allahu tebareke ve taala, jer ako to učini, sva mu djela propadaju, pa kakva korist onda s jedne strane zarađivati i raditi, a s druge strane da djela bivaju uništena i upropaštena. I zato čovjek mora biti na oprezu u pogledu svoje vjere i poznavati svoju vjeru. Illa men shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Oni koji svjedoče riječ istine znajući je. Jer ima oni koji će po hiljadu puta reći la ilaha illallah, la ilaha illallah. A s druge strane vidimo da čini i greške koje ga ne uzubila nekada izvode iz vjere. I zato ne smije musliman biti taj koji će formalno uzimati svoju vjeru samo. Prvo i najvažnije što šeitan pokušava da učini sa čovjekom, to je da kufr i širk učini. Zato treba učiti, treba poznavati svoju vjeru. Dalje. Ako tu ne uspije, onda dođe čovjeku i pokušava ga navesti na neku novotariju, na ono što se zove bidat. A to je da učini u vjeri nešto što nema svoje osnove. Šta god se radi u vjeri mora imati svoj dokaz. Jer vjera nije prema nahođenju, prema izmišljanju, već prema slijeđenju. I zato da radiš i dan i noć, ako to nije u skladu sa Allahovim propisima, sa praksom Resula a.s., nema nikakve koristi od toga. Jednom prilikom Resulullah a.s. vidio je čovjeka koji je postio jednome vrućem danu na suncu, pa je pitao svoje ashabe šta bi ovome čovjeku, šta mu je, što ne ide u hladovinu. Kažu mu, on se zavjetovao da će cijeli dan posteći stajati na suncu. A kaže onda Resulullah a.s. prenesite mu da Allahu to ne treba. Dakle, nema koristi od toga. Zašto? Zato što ibadet, zato što ova vjera se ne uzima prema pretpostavci, prema nahođenju, već prema propisima. I zato pokušavate na novotariju dovesti. Da ti radiš nešto i misliš da je u redu i misliš da ćeš imati sevap, a na kraju ne samo da nemaš sevap, već imaš grijeh od toga. Zašto? Zato što si radio nešto u vjeri što ti nije propisano. Ako ni tu šeitan ne uspije, onda dolazi čovjeka da navede na velike grijehe. I da ustrajava u tim grijesima. A ako ni tu ne uspije, onda pokušava čovjeka da navede na male grijehe pa da ustrajava na tim malim grijesima. Ako tu ne uspije, onda pokušava čovjeka zabaviti mubah stvarima, dozvoljenim stvarima, ali da s njima pretjera pa da mu prođe ono od velikih koristi koje može učiniti u ovoj vjeri. I ako ni tu ne uspije, onda ga šeitan pokušava da ga zabavi manje vrijednim stvarima od onih koje su više vrijedne. Dakle, to je šeitanovo nastojanje sa čovjekom da radi. I to čini sa svim ljudima. Mi ćemo sada progovoriti o šeitanovom pristupu dobrima. Kako to šeitan dobrima prilazi? I na koji način sve pokušava da uspije kod onih koji već imaju kod sebe islam i koji rade po propisima ove vjeri. Kao prvo, ono što pokušava šeitan da učini jeste da navede jedne muslimane da loše misle o drugima. Ili jednog muslimana da loše misli o drugom muslimanu. U tom skladu je hadis Resula sallallahu alejhi ve sellem u Sahihi Muslimu gdje kaže:
إن إبليس قد يئس أن يعبده الصالحون. إبليس izgubio nadu da će ga dobri obožavati, da će ga muslimani obožavati. ولكن يسعى بينهم في التحريش. Ali pokušava da među njih ubaci razdor i neslogu. Da bi se prepirali, da bi jedan drugoga zamrzili, da bi razne smutnje među njih ubacio, tako da bi jedne zabavio drugim muslimanima. Loše mišljenje jednog muslimana o drugome je obično od šejtana. U hadisu koga bilježi imami Buhari, Some Sahihu, od Safije bintu Huyej, žene Allahovog Resula sallallahu alejhi ve sellem, kaže se, Allahov poslanik alejhi selam bio je naslonjen u džamii. Bio je mu'tekifen, bio je u itikafu u džamii. Pa sam mu došla da ga posjetim po noći. Sa njim sam razgovarala, zatim sam ustala da se vratim kući. Dakle, Resul alejhi selam bio je u itikafu u džamii i došla njegova žena da ga posjeti u itikafu, jer je poznato da mu'tekif, onaj koji je u itikafu, ne izlazi iz njega dok ga ne završi. Zatim sam ustala da se vratim kući, pa je i on ustao da me isprati. Tako su prošla dvojica ljudi Ensarija, radijallahu anhuma, neka je Allah sa njima zadovoljan, pa kada su vidjeli Allahovog vjerovjesnika, pohitali su, požurili malo brže da idu. A on im onda reče, ala rislikuma, polako, ne žurite. Innaha Safijetu bintu Huyej, to je Safija, kći Huyeja. Dakle, nazvao je pred tima sahabima imenom i odredio koji je otac. Tačno da se zna, to je ta osoba. Faqala subhanallah ya rasulallah. Pa rekoše subhanallah. A subhanallah znači Allah je bez greške. Allah je uzvišen. Zato kad imam pogriješi, šta mu se kaže? Subhanallah. Što znači? Allah je bez greške, a ti si pogriješio, drugim riječima. Subhanallah znači Allah je veličanstven, Allah je savršen i tako dalje. Pa rekoše subhanallah, o Allahu poslaniče. A on im odgovori. Inne šeitane jeđri min ibni Adama međra dem. Šeitan kola u sinu Ademovom, u potomku Ademovom, kao što kola krv. Wa inni khiftu an yaqdhifa fi qulubikuma sharra. Pa sam se ja pobojao da u vaša srca ne ubaci kakvo zlo. Da šta loše o Allahovom poslaniku ne pomisli. Ko? Ashabi. O kome? O Allahovom Resulu. A gdje smo mi? Dakle, iz ovoga vidimo da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem bio oprezan u pogledu šejtanskih spletki. Tako da mi moramo slijediti u tome svakako njegov put, da ne bi šeitan ubacio ružne misli jednim protiv drugih. I svakako ovo je upozorenje svima da se moraju ukloniti šubhe s jedne strane, i ako postoji ta sumnja da je objasni među ljudima, da ne bi imali oni loše mišljenje o njima. S druge strane, oni koji posumnjaju nešto ili im šeitan nešto ubaci, na njima je ne da idu u trećoj osobi da ispituju i da govore o dotičnoj osobi, već da dođu toj dotičnoj osobi lično i da ga pitaju o tome što im je šeitan ubacio u njihovo srce. Tako da često se dešava da čovjek čuje nešto o svom bratu muslimanu ili vidi nešto što mu izazove sumnju u srcu koju on taji, koja se kasnije gaji, koja se kasnije proširuje, tako da ga ne uzubila kasnije uništi. Šta treba u tome slučaju učiniti? Svakako da, a o tome ćemo podrobnije govoriti, treba da čovjek zatraži utočište kod Allaha tabaraka wa ta'ala od prokletog šeitana, jer to je od šeitana. Jednom prilikom, kao što spominje hadis imami Buharije, da su dvojica ljudi kod Allahovog Resula alejhi selam toliko se žestoko posvađali i počeli prepirati da su jednome oči pocrvenjali. Pa kaže Resul alejhi selam, ja znam jednu riječ, kada bi je rekli, to bi otišlo od njih. E'udhu billahi mine šeitanu rađim, to je ta riječ. Te tada šeitan pobjegne od čovjeka. Drugi način kako šeitan prilazi dobrima jeste da pokuša uljepšati novotariju. Pa ćemo vidjeti svakako da bilo kakva promjena u mjestu, vremenu, u načinu, u obliku, u količini, tako da je onoga što nije propisano, mijenja i izvodi taj ibadet iz ibadeta, izvodi ga u nešto drugo od čega više nema koristi, može biti samo grijeha. U tom smislu primjera imamo nažalost da ih ne možemo ni pobrojati. Od toga nam je poznato da je hadž u određeno vrijeme, da je hadž na određenom mjestu. Imamo ljudi koji danas nazivaju određena mjesta malim hadžom i posjete tih mjesta u određeno vrijeme, što Allah nije propisao,
na određeno mjesto dolaze, dakle, želeći ono što se na hađu čini i želeći principa hađa primijeniti vamo. Određivati neko mjesto da je blagoslovljeno i neko vrijeme i nazivaju ga čak i malim hađom. I primjera za to je puno. Naći ćemo s druge strane onih koji kada vide da su ljudi u velikoj mjeri okrenuli se od vjere, počinju izmišljati hadise i počinju u vjeri izmišljati nešto. Pod opravdanjem okretanja ljudi od vjere, oni kažu, ljudi su daleko od Allahove vjere. Moramo nešto u ovoj vjeri izmisliti da bismo ih privukli. Neki novi ibadet moramo izmisliti da bismo privukli ovoj vjeri. Pa ćemo vidjeti da izmišljaju načine daveta preko koncerata, preko ovoga i onoga, da bi ljude doveli, sve to pod imenom želimo dobro. Isto tako ćemo vidjeti da se izmišljaju hadisi na Allahovog Resula s.a.v. pod opravdanjem da se ne laže na Allahovog poslanika, već se laže za njega. Dakle, u njegovu korist. To ne može biti nikako. Već je to u stvari upropaštavanje Allahove tabaraka wa ta'ala vjeri. I to je velika opasnost. I najviše musibeta gdje je ulema islamska imala u istraživanju hadisa došlo je upravo od takvih ljudi. Od tih koji su bili po svojoj vanštini pobožni. Ali nisu znali, nisu imali imama. I zato su izmišljali na Allahovog poslanika, ali sad sam pod opravdanjem da žele ljude vratiti u vjeru. I zato otkrivanje takvih je bilo vrlo teško. I ulema je to svakako i otkrila. I zato kada su pitali imam i Malika, ne vidimo te puno da postiš, kao što druge vidimo, a ti si imam muslimana. On kaže, meni je Allah olakšao put znanja, pa me ostavite na tome što mi je Allah olakšao. Tako mi je Allaha, ja u ovom mesđidu, u džami Allahovog Resula s.a.v. ja znam ljude za koje poželim da mi dovu učine Allahu tebareke ve ta'ala, ali ja od njih ne primam jednoga hadisa. Nisu za toga. Dakle, vidimo iz ovoga da šeitan u neznanju pokušava čovjeka da prevari i čovjeka bi jednostavno umjesto 4 rekata farza određenog namaza dodao još jedan 5 da klanja. Batal mu je sve. Uzmite prema tome kijasom i analogijom za sve ostalo. Dakle, vrlo je opasno novotarije uvjerčin. I zato jedan od tabina rekao da vidim u džamiji vatru koja je zapaljena, koju ne mogu ugasiti, izgorit će džamija. Kaže, to bi mi draže bilo nego da vidim novotariju i bidat koju ne mogu da spriječim. To znači, uništi vjeru. Ovdje će uništi džamiju pa ćemo je napraviti. Ali ako ti uništi vjeru, gotovo ti onda. I da je u ovoj vjeri izmišljano kroz ova cijela stoljeća, kroz 1400 godina, šta bi u našoj vjeri ostalo? Ostalo bi kao kod onih koje vidimo da ulaze u svoja mjesta okupljanja, da imaju posude i samo umaču prst. Pa sam ih pitao šta to radite, kaže to je naš abdest. Dakle, na to su sveli svoj abdest. Potom je ništa lakše i tako se sve radi dalje. Trebamo znati da su ibadeti tačno precizirane radnje vjerom, Kur'anom i sunnetom. I u njih ništa nije dozvoljeno ni ubacivati ni izbacivati, nego se moraju raditi onakve kakve su i propisane. Treći način pristupa šeitanovog čovjeku, i to dobrima, jeste da pokušava kod nekih uvećati jednu stranu na račun druge strane. Kako to radi? Kod pojedinca pokušava čovjeku uvećati jedan ibadet. Naprimjer, dođe čovjeku i kaže ti klanjaš. Zar nije namaz stup vjere? Zar nije namaz nešto najvrijednije, najvažnije? Ovi grijesi, to će Allah oprostiti. Lako ćeš to s Allahom. Namaz ti je najvažniji. Ne treba ti ni znanje, ništa. Ti klanjaj, dovoljno ti je namaza tvoga. Uveća mu jednu stranu i neka je ona uvećana. I ona je velika, kao što je namaz. Ali problem je ako je to na račun drugoga. Ako je to na račun drugoga ibadeta, ili drugome dođe i kaže mu, ti traži nauku, ti samo uči, samo se ti tim bavi, to je najvažnije, to je najvrijednije. Tako dalje, kad dođe na pitanje rada po tome znanju, opet vidimo da je uskratio svoj rad i svoje djelovanje. Isto tako, trećima će doći i reći, din, najbolje, najvažnije, da lijepo postupaš sa ljudima. Imaš li postupak sa ljudima? Ostalo, lako ćeš ti odraditi, ostalo ćeš uraditi. Ili kaže, najvažnije da čovjek ima lijep nijet. Da si čist u srcu. Da ne misliš ni o kome ništa loše. To jeste važno. Ali ne smije biti na račun drugih ibadeta Allahu tebareke ve teala. Nekima će opet doći u bilo kojem drugom ibadetu. I reći mu, to što ti radiš, što si radio ili što radiš, to je nešto najvažnije.
I ništa tome nije ravno. I zato ćemo toga vidjeti da godinama sjedi, a da se nije nimalo pomakao. Vidjet ćemo da nije nimalo naprijed otišao u pogledu učenja Kur'ana, u pogledu znanja, u pogledu ovoga ili onoga. Zašto? Zato što mu je šetan došao s te strane i rekao mu to što ti radiš, što se radio, to je nešto najvažnije. I zato vidimo da to biva na račun nečega drugoga. A to kod muslimana se ne smije desiti. To je kod pojedinaca. To se isto dešava kod džemata. Kod džemata u današnjem našem umetu. I to je jedna bolest. Kako? Vidjet ćemo neke džemate da kažu najvažnije je danas da poznaješ situaciju muslimana u svijetu. Najvažnije je da poznaješ gdje ima koliko muslimana, šta se radi, kakve su spletke, koje sve postoje, koja udruženja, kakva se sve politika vodi i tako dalje. A kad tako ga pitamo, sve će nam reći. Ili ono najvažnije o behajama, kazat će nam o masonima, kazat će nam o komunistima, kazat će nam o sekularistima, o svemu onome što postoji u tome političkom svijetu. A kad zapitamo o temeljnim pitanjima, vjere ne znaju. Zar nismo i to vidjeli s jedne strane uvećalo mu? Jeste važno je i vrlo važno da poznaješ situaciju muslimana u svijetu, koliko si u mogućnosti, nakon toga da im pomogneš svojom riječu, svojim dijelom i tako dalje. Ali to ne smije biti na račun islama. Da poznaješ o komunizmu, a ne znaš o propisima Allahove vjere i o sunnetu. To se ne može tolerisati. Isto tako neke ćemo vidjeti gdje kažu najvažnije je čišćenje duše. Najvažniji ibadet. Hajmo se družiti radi toga. S druge strane vidjet ćemo da je to bilo na račun nečega drugoga. Ili neki opet koji kažu danas najvažnije među muslimanima da se ujedine. To nam je najveći problem. Jeste, ali to nije jedini i to nije osnovni, jer mi hoćemo i mi svi pozivamo u jedinstvo onako kako Kur'an kaže i kako sunnet to poziva. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Svi se prihvatite za Allahovo uže i nemojte se razjedinjavati. Ali to ne znači da je to ujedinjenje na nekom neredu, da je to ujedinjenje bez ikakvih principa i propisa, da je to ujedinjenje bilo kakvih akajda, bilo kakvih vjerovanja. To nikuda ne vodi. Kur'an kaže wa'tasimu bihablillah, prihvatite se za Allahovo uže, za Kur'an, za sunnet, za islam, za ovu vjeru. Oko ove vjere se okupite, a ne oko nečega što nema svojih osnova. Pretpostavimo, jer ako se i ujedinite prividno, na kraju neće to rezultirati uspjehom. Zašto? Zato što nisu ista ubjeđenja. Imamo u islamu i o tome se posebno govorilo i da govoriti pitanja o kojima može biti razilaženje. A imamo isto tako pitanje o kojima nikako ne može biti razilaženje. I to je poznato među ovom ulemom i islamskim ulemom. Dakle, u svim ovim pitanjima mora biti mjera. Mora biti umjerenost. Ne smije ništa biti na račun nečega drugoga. Šejtan to pokuša bilo kod pojedinaca, bilo kod džemata. Da jednu stranu nečega uveća i uveliča na račun nečega drugoga. عن خيول تسبق الفقر فالهد سلاح التفينا حياتها الصحراء قلقوا لقدرنا قدرنا عن خيول تسبق الفقر فالهد سلاح التفينا حياتها الصحراء قلقوا لقدرنا قدرنا عن خيول تسبق البصر فالهد سلاح التفينا حياتها الصحراء قلقوا لقدرنا قدرنا الصحراء خلقوا لخبرنا خبرنا عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا حدثنا حياتها الصحراء خلقوا لخبرنا خبرنا عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا حدثنا حياتها الصحراء قلقوا لخبرنا خبرنا عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا حدثنا حياتها الصحراء قلقوا لخبرنا خبرنا عن خيول تسبق البرق رعبا حدثنا حدثنا عن جنود تحمل الموت سيف الثائرين ثائرين أيها العالم فلتشهد أن عائدون عائدون أيها العالم فلتشهد أن عائدون عائدون واجه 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 واجه
Četvrti način djelovanja šeitanovog jeste da čovjek odgađa. Da, musliman odgađa. Radilo se to o dobrim djelima, radilo se to o teobi, radilo se o bilo kakvom djelu koje treba čovjek da učini musliman. I upravo ovdje ulema spominje da se radi o nečemu što ljudi nazivaju velikom preprekom. Mnogi kažu doću teobe, očistit ću svoj imetak, radit ću za ovu vjeru, uradit ću to i to kad završim školu. I onda čeka sve dok ne završi školu, a vidjet ćemo ga kad završi školovanje, onda sebi kaže, e kad se zaposli. Pa kad se zaposli, onda kad se oženi. E kad se oženi, onda kad napravim kuću. I onda kad napraviš kuću, onda i sve to odgađanje uz te prepreke koje stoje na putu islamskog rada. Šeitan dakle pokušava ti odgađanjem toga da ti samo uzme tu priliku koja ti je data u ovome životu. Ti ne znaš kako ćeš živjeti na ovom svijetu. Smrt iznenada dolazi. I niko se smrti ne nada. Najveći bolesnik, nije on se smrti ne nada. Svak želi život, svak želi živjeti. I svakome iznenada dolazi. S tim što će kasnije ljudi samo reći, ovo je od srčanog, a ono je od moždanog, a to tebi ništa više ne koristi. Ili moždani ili srčani, tebi je to svejedno. To je ostalo drugima da imaju o čemu pričati. Tebe više na dunjalku nema. E to hoće šeitan da učini. Da ti uzme tu priliku, taj život, koga drugog na dunjalku ne imaš. Dolazi ti samo ahiret, nemaš više prilike da radiš i zaradiš. I to hoće da ti uzme. Tim odgađanjem. U stvari hoće na taj način da te spriječi od rada i djelovanja. Nekima kaže, sačekaj ti, dok naučiš, pa ćeš onda učiti druge ovoj vjeri i tako dalje. Iako Resulullah ali sad sam kaže, prenesi makar to bio jedan ajet. Nije šart, nije uslov da imaš diplome. U granicama svoga znanja ti prenesi ovu vjeru. Nikako ono što ne znaš, već u granicama svoga znanja. Koliko znaš prenesi? Ali tu dolazi šeitan pa kaže, ti treba da učiš. I dok ne naučiš i to učenje ostaje stalno, dakle u stvari to je samo opravdanje da bi se odgodio rad, da bi se odgodilo djelovanje po ovoj vjeri. Nekada, kao što spominje poznati islamski učenjak Ibn al-Džauzi u knjizi Telbisu Iblis, to jeste šeitanove spletke i varke, spominje da nekada šeitan dođe učenjaku koji hoće da pročita neko islamsko pitanje i tako dalje koje će biti i njemu i drugima od koristi, pa mu dođe i kaže odmori se jedan sat, odspavaj malo. Tebi je potreban odmor. Ti kad se odmoriš, ti ćeš kasnije više i jače shvatati. Ti ćeš kasnije biti boljeg razumijevanja i tako dalje. Nije šeitanu stalo da se ti odmoriš, što te on žali, što te voli, što ti želi dobro, već mu je stalo da ti odgodi taj tvoj rad i djelovanje. A nekada pobožnom dođe, najveće pa mu kaže, lezi, odmori se, pred tobom je duga noć, imaš ti vremena. I tako mu prođe i namaz, i tako mu prođe to dobro djelo. Dakle, odgađanje je jedan od načina prilaza šeitana dobrima. Zatim, od djelovanja šeitanskog prema dobrima jeste i to što čovjeka čini da se osjeti da je bolji od drugih. To je vrlo opasno. U dobrim djelima čovjek treba da se ugleda na bolje od sebe. Doći im šeitan ovdje dođe i kaže čovjeku, ti klanjaš. Ti postiš, ti prisustvuješ dersovima, ti čitaš islamsku literaturu, ti radiš za ovu vjeru, ti pomažeš muslimanima, ti se brineš o tome, ti radiš, ti djeluješ, a drugi to ne radi, ti si bolji od drugih. Dakle, hoće da te predstavi u jednome obliku kako bi te što više udaljio od toga što ti radiš ili da bi te spriječio u nekom daljem radu i djelovanju. Ili kaže šeitan čovjeku, tebi će tvoja djela dobra koja radiš zagovarat kod Allaha tebareke ve teala. A šta je s onima koji ne klanjaju, koji lutaju, koji su po barovima, koji ne znaju za Allaha, ti si na dobru. U stvari ovdje čovjek treba i dužan je da se ugleda na bolje od sebe, a ne na slabije od sebe. Na Rasulullah s.a.v. kao što kaže Kur'an, lekad kane lekum fi Rasulillah usvatun hasene. Vi imate najbolji uzor u Allahovom Rasulu. Dakle, ugleda se na bolje. Na ashabe Resulullah s.a.v. na te prve zlatne tri generacije muslimana i njihove sljedbenike i tako dalje. A ne na slabije od sebe. Gdje treba čovjek da pogleda na one slabije od sebe? Gdje? U pogledu Allahovi blagodati ovih dunjalučkih. U pogledu dunjaluka. Kada vidiš da neko ima više od tebe, onda pogledaj na onoga koji ima manje od tebe. Pa ćeš tako Allahu zahvaliti. Nemoj uvijek da gledaš na one koji imaju više, nego gledaj na one koji imaju manje, pa ćeš naći sebe. Kur'an kaže: "Vola temu denna ajnejke ila mametana bi ezvađem minhom, zehrat el hajati dunja." I nemoj svoje oči puštati, nemoj ih pružati
na ono što smo im dali od ukrasa ovoga svijeta. Dakle, u tim dunjaluškim stvarima čovjek treba da gleda na one koji su slabiji od njega, da bi znao zahvalnost, a ne na one koji imaju više. Jer svakom uzvišenje Allah daje prema svojoj mudrosti koju mi na dunjaluku ne poznajemo. Sljedeći pristup šeitanov dobrima jeste da učini čovjeka da ne zna sebe procijeniti. Da čovjek ne zna sebe procijeniti. I tu radi na dva načina. Prvi način jeste da čovjek se zanese svojim djelima. Da čovjeka ponesu njegova dobra djela. Pa da osjeti, ne daj Bože, kibur i oholost. Dođe mu šeitan i kaže mu, ti radiš i radiš. Ti si uradio ono što drugi nisu uradili. Tako da čovjek počinje podcjenjivati drugi. A osjeti se da je on vrijedniji, važniji i bolji od drugih. Zatim počinje da odbacuje istinu, što je od znakova kibura. Zatim odbacuje da se vrati sa greške koja mu se pokazala greškom. Jasno. I zatim odbija da dođe, da prisustvuje dersu, jer se osjeća da on više zna. Isto tako se desi u halkama Kur'ana, gdje se uči Kur'an. Oni koji uče, često koji su početnici, pogriješe učenju. I onaj koji prati to učenje, ispravlja ih. Taj koji prisustvuje tome, dođe mu šeitan i kaže mu, zar nije sramota da ti pred ovim zapinješ, da mucaš, da tako učiš, to je sramota za tebe. I umjesto da nastavi učiti, on izbjegava dolazak na takva mjesta, da se ne bi osramotio pred drugima. I šta se dešava? Dešava se da ostaje bez znanja. A da zrelo i pametno razmisli, znao bi da onaj koji divno uči Kur'an i ne vidimo da ima greške u učenju, da je i on nekad bio takav koji nije znao kome je trebala pomoć i koji je teško učio. Dakle, to je jedan od prilaza šeitanovih čovjeku. Čovjeka nekim njegovim dijelima uzdivne i da ovaj osjeti kibur i da ne dolazi na dersove i takav ostaje godinama, a ne nauči ono što mu je nužno iz ove vjere. Drugi način jeste da šeitan priđe čovjeku i da mu umanji njegovu vrijednost. U prvom slučaju uveća čovjekovu vrijednost. U drugom slučaju umanji čovjekovu vrijednost. Kako umanji? Kaže mu, nisi ti jedini koji si musliman. Nisi ti jedini koji si u ovoj vjeri. Nisi jedini koji radiš za ovu vjeru. Prepusti drugima da radi. Nisi ti dostojan rada za ovu vjeru i angažovanja. Pusti drugima. Tako da na taj način ti gubiš onu snagu koju ti je Allah tabaraka wa ta'ala dao i za koju ćeš biti pitan, gubiš tu snagu, ne iskorištavaš je s jedne strane i to nije ni u kom slučaju skromnost, već je to bježanje od odgovornosti pred radom za ovu vjeru. Isto tako u ovome slučaju se često dešava da šeitan prilazi čovjeku i pokušava kod čovjeka stvoriti takvo shvatanje da čovjek ne misli više svojim razumom. Dođemo i kažemo, ko si ti da razmišljaš o tome? Pusti svome šejihu, pusti određeno malimu, nek on misli za tebe. Prepusti se ti njemu samo. Nisi ti dostojan toga da ti šta misliš o tome. I takav se prepusti tome. I ne misli osim pameću svoga šejha ili oneme što kaže šejih. I nije ništa pravo osim što kaže njegov šejih ili njegov taj koga on slijedi i tako dalje. I tu nastupa ono što se zove etasubul ama ili slijepa pristrasnost nečemu, bilo čemu, a to je svakako u islamu pokuđeno, da je čovjek slijepo pristrasan nečemu, svakako onome što nije ispravno. A osnova je kod nas da je šarija taj koji je nad svim dijelima ljudskim i da on sudi, dakle Kur'an i Sunnet, to se neprikosnoveno prihvata, svačije druge riječi dolaze na mizan Kur'ana i Sunneta. I zato Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je nazvan As-Siddiq, iskreni, kada su mu došli mušrici da bi ga ispitali, da bi ga u smutnju bacili, kada su mu došli i rekli, čuješ li šta priča tvoj drug, kaže da je u jednoj noći, a nama mjesec dana treba, da je u jednoj noći otišao do Bejtul Maqdisa, do Kudusa i vratio se. A onda Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, ako je to rekao, onda je to istina. Dakle, jedini princip je jel to tačno do nas preneseno, a ostalo više nema rasprave o tome. Sljedeći način šeitanovog djelovanja kod dobrih jeste da čovjeka uvodi u sumnju i mnogo sumnjiči. Kada se čovjek okrene oko sebe i vidi sve to što ljudi rade, bez obzira što ima znanja, bez obzira što ima oko sebe mu'mina sa kojima je jači, kad pogleda ovu masu, ovoliku i greške koje se čine, dođe mu šeitan i kaže, zar će ovo sve u džehennem?
Zar su svi na krivom putu, samo ti i tvoja grupa te ispravni? Toliki milioni naroda u svijetu i tako da i dolazi s te strane. Svakako da i ovdje treba princip šarijata da je na prvo mjesto, a to je da se istina ne mjeri prema broju sljedbenika. I džemat je makar bio sam. I zato Ibrahim a.s. nazvan ummetom. Iako se zna u to vrijeme da nije bilo mu'mina, samo on i njegova žena, niko više. Inne Ibrahime kane ummeten. On sam je za sebe narod. Zašto? Zato što je bio na istini. Kur'an kaže: "Wa ma aktharu an-nas walau harasta bimu'minin." I većina ljudi makar ti nastojao, neće vjerovati, neće prihvatiti istinu. "Wa in tuti aktharu man fil ardi yudilluka an sabilillah." Ako slijediš većinu onih koji su na zemlji, skrenut ćete sa Allahovog puta. Dakle, istina se ne mjeri prema broju sljedbenika, već prema tome da li je ona istina ili ne. Jedan od poznatih tabiina, Nu'aym ibn Hammad, je rekao: džemat je ono što je u skladu sa Allahovom pokornošću. Azza wa džel. Dakle, džemat je ono i oni koji su u skladu sa Allahovom pokornošću. A ako se pokvari džemat, ako toga džemata ne bude, onda budi ti onakav kakav je bio džemat prije nego što se pokvario i prije nego što se raspao. A ako budeš sam, onda si ti taj džemat. Dakle, istina, to je taj džemat. Nekada šeitan prilazi čovjeku u pogledu nijeta. Uzmiješ klanjat, uzmiješ nešto raditi od dobrih dijela, dođe šeitan i kaže: ti imaš lošu namjeru time. Ljudi te vide, ti hoćeš time da se prikažeš pred ljudima i tako dalje. Čovjek hoće da dadne sadaku, dođe mu šeitan i kaže: kad bi te ljudi vidjeli da daješ sadaku, to je bilo prikazivanje pred njima. I onda ono što je namjeravao dati ne dadne. Dakle, šeitan mu prišao u pogledu sumnjičenja toga. I zato kaže El Haris ibn Kajs, radijallahu anhu: kada ti dođe šeitan, a ti klanjaš, pa ti kaže, ti se to ljudima prikazuješ, onda ti još više klanjaj. Pobjeđu šeitan, neće ti moći ništa. Dakle, povećaj dobro koje činiš. A Ibrahim ibn Edheb, jedan od poznatih pobožnjaka, kao jedan od tabiina, kaže: 30 ashaba Resulullah s.a.v. sam zatekao, svaki od njih se bojao da li radi iskreno u ime Allaha tebareke ve teala. Dakle, preispitivali su sebe i svoj rad i svoje djelovanje za ovu vjeru. Svakako da čovjek treba da se preispituje, ali to preispitivanje ne smijete spriječiti od rada i djelovanja. Da ti s te strane šeitan prokleti ne priđe. Od načina rada i djelovanja šeitanskog jeste i zastrašivanje. Nekada šeitan zastrašuje mu'mine svojim pomagačima. Onima koji ga slijede i onima koji ga slušaju. Kur'anski ajet kaže: innama dalikumu šeitan. To je samo šeitan. Yuhawifu awliya'e. On je taj koji vas zastrašuje onima koji njega slijede. Onim koji su na njegovoj strani. Fela tehafuhum, pa ih se ne bojte. Wa hafuni in kuntum mu'minin, već se mene bojte ako ste mu'min. Često kada se vodi propaganda protiv islama i muslimana, zašto ovo kažem protiv islama i muslimana? Jer se ne može islam odvojiti praktično od muslimana. Ne može se reći ovo je islam, ovo su muslimani. Islam i muslimani, to treba i mora da bude zajedno. A ono što se ne slaže sa islamom, neka se preispita da li ulazi u razi muslimana. Dakle, šeitan tu prilazi čovjek koji kaže: kako si ti u mogućnosti, ti i tvoja skupina, kako ste vi ta mala šačica jedna u stanju da se suprotstavite cijelom svijetu? Pa zar ne vidite da su se svi nadigli? Zar ne vidite da su svi ustali protiv vas? Pa šta je sa vama? Gdje ste vi? Imate razuma i pameti? Prepada čovjeka svojim pomagačima i svojim sljedbenicima. Nekada čovjeka mu'mina zastrašuje siromaštvo. Kur'an Kerim kaže: "Eš šeitanu ja'idukumul faqra." Šeitan vam prijeti siromaštvom. "Ve ja'murukum bil fahša." I naređuje vam da činite razvrat i nevaljaštinu. I zato vidjet ćemo da mnogim šeitan prilazi i kaže im: iako u ovome poslu koji ti radiš ima harama, ali ako ostaviš ovaj posao, šta ćeš raditi? Od čega ćeš živjeti? Šta će tvoja djeca? Šta će tvoja žena? Šta će biti od tebe? I tako dalje. Ako ostaviš kamate, drugi su se obogatili, a ti ostali onda gdje jesi, uzimaj, harami, isto tako, čekaj, dok se obogatiš pa onda ostavi harame, i tako dalje. Dakle, pokušava zastrašiti čovjeka siromaštvom, a zaboravlja takav riječ uzvišenog Allaha: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Onaj ko se Allaha boji, Allah će mu dati izlaz. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ.
i da će mu obskrbu odakle se i ne nada. Dakle, odakle i ne očekuje. I to je zaista tako i to se pokazalo u više navrata istinci. U pogledu ove vrste šeitanovog djelovanja jeste i to što šeitan prilazi nekima koji žele ubiti, reklo bi se dobro. Ali im šeitan prilazi i kaže im, kada biste vi pozivali ljude u to dobro, niko vam se ne bi odazvao. Pomiješajte sa tim nešto od harama. Pa kada ljudi prihvate ovu vjeru, onda im recite kako je pravo, tako dalje. Svakako da cilj ne opravdava sredstvo, da se haramom ne može doći do onoga što je ispravno. Tako da im šeitan uljepša zlo i uljepša onu nevaljaštinu koju je Allah tebareke ve taala zabranio. O načinima šeitanovog djelovanja dugo se može govoriti. Ovo su samo neki primjeri, ali zasigurno da šeitan prokleti neće ostaviti nijedan način za koji smatra da bi urodio plodom, a da čovjeku neće na taj način prići. Bilo taj šeitan da je od džina ili od ljudi. Zar se ne sjećamo onoga što nam Kur'an spominje u pogledu našeg praoca Adema alejhiselam, koga je uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala počastio boravkom u džennetu. Pa vidimo da mu taj prokleti šeitan se zaklinje. Zaklinje se Allahom. Kaže Ademu, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَ لَمِنَ النَّاصِحِينَ. I zaklinjao im se, ja vama samo želim dobro, ja vam nasihat činim. Adem a.s. nije mogao pojmiti da se neko može Allahom zaklet lažno. Nije mogao to sebi shvatiti nikako. A šeitan je i to upotrijebio da bi mu prišao. Ali kako mu je prišao šeitan? Kroz ljudsku slabost. Šta mu je govorio? Illa en tekuna melekejni, au tekuna minel halidin. Čovjek želi dvoje da postigne u životu. Ispravan čovjek. Mi govorimo o ljudima, a ne o neljudima. Šta želi čovjek? Želi dvoje. Prvo želi bezgrišnost. Da sebe dovede na takav nivo morala, čistoće, da ne griši. A s druge strane želi vječnost. Da ne umire. Tu je šeitan prišao našem ocu Adem a.s. i rekao mu, Allah vam ne spriječava da jedete s ovoga drveta, ni zbog čega drugog, osim da ne biste postali meleki, to jeste bezgriješni, ili da ne biste postali vječni. Ušao s te strane ljudske slabosti. I zato treba sebe da znaš, koje su tvoje, gdje su tvoje slabosti. Da se s te strane posebno osiguraš. Jer šeitan te neće napasti onda gdje si jak, već onda gdje si slab. I shvati to da je to jedna borba neprestana. Ako ne uspije da te izvede iz ove vjere i udalji od nje, on će pokušat da te zavede nečim. Pokušat će da ti seva bumanji i tako dalje i tako dalje. Šta to pomaže šeitanu u njegovom radu i djelovanju? Na prvome mjestu džehl i neznanje. Jer je alim teži šeitanu od 1000 pobožnjaka. Jer alim zna šta može šta ne može. Kakvi su propisi? Jednom od takvih je došao prokleti šeitan i pokazao mu se. I kaže, ja sam tvoj gospodar. Želeći na taj način da ga zavede. Želeći na taj način kao da mu kaže, evo sad si vidio Allaha na dunjaluku. A on mu kaže, taj alim, ahzaka Allah ya aduvu Allah. Allah te ponizio Allahov neprijatelju. A onda se šeitan nasmija i kaže mu, spasio te tvoj ilum. Spasilo te tvoje znanje. Dakle, nije ga mogao tu zavarati. Što bi mnoge zavarao koji bi jedva dočekali da izlete među svijet i da kažu, gotovo je, sve sam postigao, ne treba više ni klanjat, ništa, nije niko ko ja više, gotovo je, ni pejgamber, ni niko, sad sam ja najvažniji, najveći. Ne uzubila. Dakle, džahil i džehl, to je najlakši šeitanov plijen. Dalje, strast i slabost i hlasa, iskrenosti i slabost vjere. Šeitan prokleti, kako nam Kur'an spominje, je rekao, قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. I reče šeitan, tako mi tvoje veličine Allahu, لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ, sve ću ih zavesti, إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمْ الْمُخْلَصِينَ, osim tvojih robova, od njih muhlasin, iskreni. Po jednom kirajetu, muhlasin, koje si ti učinio iskrenima i za sebe odabranima. Po drugom kirajetu, muhlisin, onima koji su sebi je tebi predali. I iskreni bili s tobom Allah. Pa si ih ti sebi prihvatio. Jedan i drugi kiraj ispravo mu te vate. Dakle, takvima šeitan neće moći ništa. Dakle, pazi se svojih strasti, pazi se svojih slabosti. Da ti tu šeitan ne priđe. Sljedeći je gaflet, nemar i neopreznost
u pogledu ovih prilaza šeitanovi čovjeku. Da je čovjeku nemar, u gafle, ne vodi računa o vremenu, o ibadetima, opusti se jednostavno, razočara mu sve. Kur'an kaže, laje esu mir ruhi laje, ili kaumul kafirun. Samo nevjernici mogu izgubiti nadu Allahovu milost. Nema, najgore ako čovjek izgubi, opusti se, bez nadeža. To je najlakši način prilaska šeitanovog čovjeku. Kako se liječiti? Kako se odbraniti, kako se zaštiti od prokletog šeitana? Prvo i osnovno jeste iman, vjerovanje u Allaha tebareke ve taala, čvrst iman, zatim oslanjanje na Allaha dželle šanuhu čvrsto, kao što kaže uzvišeni, innehu lejse lehu sultanun ala alladine amenu, va ala rabbihim jetavakelun. On, to jeste šeitan prokleti, ne ima vlasti nad onima koji vjeruju, čvrsto vjeruje, i koji se na Allaha oslane, ne na drugoga nikoga. Dakle, iman i tevekul na Allaha dželle šanuhu. Zatim, traženje šerijatskog iluma sa njegovih izvora. Dakle, iz Kur'ana, kroz tefsir, kroz riječi ashaba, iz sunneta Rasula sallallahu alejhi ve sellem, iz onoga što su radili ashabi, tabiini, tabi, tabiini, ono što je govorila ulema osnovu Kur'ana i sunneta. Zatim, ihlas, to jeste iskrenost u ovoj vjeri. Jer Kur'an je rekao, rekli smo, illa ibadaka minhumul muhlasin. Sve ću izavest osim tvojih iskrenih, čistih, čvrstih robova koji su tebi predani. I zato Omer radijallahu anhu često bi upozoravao ljude s minbera govoreći, preispitajte se prije nego što budete pitani i svoja djela izvagajte, izmjerite prije nego što budu mjerena i vagana. Jer vam je lakše za sutra ako vi danas sebe preispitate. Dakle, lakše će vam biti sutra polagati račun pred Allahom dželle šanuhu. Od načina zaštite jeste i zikrullah, spominjenje Allaha tebareke ve taala, jer je tu čovjek bliži Allahu tebareke ve taala i dalji od prokletog šejtana. I to je jedno pravilo. Što si bliži Allahu, dalji si od šejtana. Što si bliži šejtanu, dalji si od Allaha tebareke ve taala. I to je jasno. Kako se približavaš Allahu dželle šanu dobrim djelima? I odmah vidiš ti kad učiniš neko dobro djelo, klanjaš kako treba ispravno, ibadet neki činiš, u pokornosti si uopšte Allahu dželle šanuhu, osjetiš jačinu s jedne strane, jači si, čvrši si, lakše ti je musibete, belaje podnositi, radio bi za ovu vjeru, osjetiš tu snagu i lakši si. Kako si lakši? Lakši si zato što si sebe zbacio teret grijeha, čvršći, jači si i lakši si od grijeha, očistio se. Jesi li se pokorio šeitanu u nečemu, u nekome dijelu? Jesi li učinio grijeh? Ako se ne vratiš, odmah Allahu tebareke ve taala, ne pokaješ se, osjetiš se da si slabiji, osjetiš se da si otežan grijesima. I to je jedna mudrost koju svak može još na dunjaluku osjetiti prije ahireta. I zato Kur'an kaže, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Kada ti šeitan ubaci neku ružnu misao, onda zatraži pomoć kod Allaha. Zaista je on taj koji sve čuje i sve zna. Od toga je i učenje kula uzubu rabbel falak, kula uzubu rabbi nas, uopšteno učenje Kur'ana i tako dalje. Molim uzvišnog Allaha tebareke ve taala da nas sačuva i džinskih i ljudskih šeitana, da nas učvrsti i ojača u našoj vjeri, da nas pomogne u izvršavanju obaveza ove vjere, da nam ih olakša i omili, da nas učini od čvrstih i iskrenih vjernika sa kojima je on zadovoljan. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. جزاكم الله.